RayBan, kokpit 3362, boja 002/4O u veličini 59. Ovaj model rađen je u crnoj kombinaciji boje rama sa flash mirror staklima, ali sa blago toniranom verzijom. Sad ćemo vam pokazati sa unutrašnje strane. Takođe je tonirano staklo, ali i takođe imate i antirefleks zbog smanjivanja odbljeska i refleksije. Ovaj model radi se u trećoj kategoriji zatamljenja.